Dobar dan, poštovani gledalci, pa možemo i zvanično da kažemo dobrodošli u prvi meč play-offa amaterske Superlige za sezonu 2023-2024. Nek vas ne zavaraju grbovi, bit će u najkraćem roku promenjeni kada i laptop to dozvoli. Igraju ekipa Slam Dranka na jednoj strani, koja je igrala drugu ligu, grupu A, protiv ekipe Realeb, koja je igrala iz grupe B. Realeb je imala bolji plasman, koliko sam video, bila je šesto plasirana na tabeli, dok je ekipa Slam Dranka bila 11. plasirana, dosta loše. Nakon toga što su bili drugi u grupi, nakon 7-8 kola, završili su 11. sa skorom 8-8, Realeb nešto bolje u okviru druge grupe, tako da vidjet ćemo. Vidjet ćemo kako će se snaći u play-offu i u toj prvoj utakmici. Slam Dranka 8-8 u okviru druge grupe B. Ja se sam permutao u grupe, dok je Realeb imala 10-6 u okviru grupe A. Pas do Stojanovića, evo za Vladicu prvih poena. Za sada ekipa Realeb, u stvari ekipa 4. aprila, dok se ne učita sama aplikacija gde mogu da se promene grbovi. To je to, da vas uputimo toliko, nema ovde povotka. Slam Dranka u dosta oslabljenom sastavu, igraju sa 6 igrača. Dosta manje igrača, dosta manje euforije vlada kod njih u redovima nakon onog odličnog početka koji su imali, tako da za sada su došli do toga da igraju sa 6 igrača, ali mislim da tu ništa nije isključeno. Na drugoj strani Realeb je podigla svoju formu, nema ovde pogotka. Realeb ide, mislim, do najviših visina, veliki su favorit u ovom meču, ali ne samo u ovom meču, ja mislim da ekipa Realeb u jednom ovakvom sastavu može da dogura, ko zna, možda i do samog finala, ali opet da ne dajemo neke pretpostavke pa posle da nas kamenuju ljudi kada se obistini ili ne, to je samo naše mišljenje, tako da tu je i sudija Prica, gleda i ne veruje kakve su to prognoze za ovogodišnji play-off, ali Realeb definitivno ima kvalitet da dođe do samog finala. Tu su i Nebeska Udica, Tango Smrti, Sarmageddon i mnoge druge izuzetno kvalitetne ekipe. Ovo je faul, posle 2,5 minuta samo 2 poena i to u korist ekipe Realeb, onaj floater Stojanovića sa početka. Što se tiče ekipe Slam Dranka, tu su Jovan Milenković sa brojem 34, Miletić i Nena 23, Ognje Nešić 10, Vladimir Jovičić sa brojem 6 i kapiten ekipe Nikola Milovanović sa brojem 1. I dalje nema trojke niti bilo kakvih poena za ekipu Slam Dranka. Što se tiče, i evo je ukradena lopta, evo prvih poena. 2-2 je rezultat, ukradena lopta, a onda i poeni za Ognjena Nešića na drugoj strani. Marko Milica brojem 9, Nemanja Govedarica dres sa brojem 12, Uroš Pilipović 23, Vladimir Stojanović 44, Mladen Gajić, da vidimo, 91, pre toga je bila noga, tako da lopta će biti za ekipu Slam Dranka i njihov novi posjed. Ispala je lopta Milovanoviću, pravi faul Govedarica, bila je blokada, ali faul, tako da Nenad Miletić će imati dva slobodna bacanja, faul pri šutu. Počeli smo izuzetno neizvesno ovogodišnji play-off, nakon 3 minute i 15 sekundi rezultat je 3-2 za ekipu Slam Dranka, ali da vidimo možemo li mi sada te grbove namestiti. Tri utakmice u hali pošta, da vidimo, uz kontakt Gorostas ekipe Realeb, Nemanja Govedarica sa njegovim prvim poenima i vodi 4-3 ekipa Realeb.
naravno i sam sponsor ekipe Real Lab, nešto više ćemo o njima, pogađa Milovanović za 2 poena, neće se predavati igrači Slam Dranka, to je svakako, iako nisu kvote, kako kažu kladioničari, na njihovoj strani, igraju sa 6 igrača, u nekoj su lošoj seriji. Kako lepo kruži lopta, Stojanović nije pogodio, Gajić uz fao, Mladen Gajić. Imaće Gajić 2 slobodna, odnosno jedno bacanje, pogodio uz fao. Pa da vidimo. Pogađa Gajić. Sedam prema pet. Da, drugoj strani opet se upošljava najraspoloženiji Miletić, njegovi novi poeni. 7-7 je rezultat. Spušta se dole, ali ne prolazi. Evo prilike ponovo. Nešić, kakva greška Nešića. Umjesto lakog polaganja, teo je da ispadne nesebičan, ali izgubljena lopta. Ponovo Nešić sada ne pogađa. Tu je na opazivom skoku Milenković, 9-7 vodi ekipa Slam Dranka. Prošla je polovina prve deonice, Milić u svojim roze odevnoj kombinaciji, vamo sa Laplaja, Stojanović u sam ćošak, ali ispada lopta Pilipoviću. Evo i izmena, ući Bogdan Obradović umjesto Govedarice. Ponovo Nikola Džoni Milovanović ima loptu. Izlazan pas. Prilika za 2 poena. Evo prvih poena i za Vladimira Jovičića, koji je najefikasniji pojedinac ove ekipe. Ima 14 poena u proseku. Na drugoj strani Gajić sa 20. Da vidimo, Milić za 3 poena. Nije pogodio, evo hvata Milovanović, odmah se trči, ima kondicije i za 3 poluvremena Milovanović, Jovičić na liniji za 3, nema trojke, hvata ovo Stojanović. Ostaje lopta za ekipu, Releb. Vidimo, faul za 2 bacanja, ponovo. Ljut je na sebe Gajić što nije pogodio, ali imaće svako 2 slobodna bacanja. Ima izmjena i u redovima ekipe Slam Dranka. Ušić je momak koji kroz celu sezonu igra u svojoj crnoj kombinaciji, bivši saigrač Petar Pera Orlović. Odujuća atrakcija sa naočarima, sa majicom i ovakvim šorcem, ali imao je doprinos tokom cele sezone za svoju ekipu, tako da ćemo vidjeti da li će to održati i u samoj završnici, odnosno ovom play-offu. Polovičan Gajić. I evo poena za Slam Drank. Ne ide im šut za 3 poena. Sada je ukradena. Kako igraju i kakva borba ovih momaka. Za sada jedno iznenađenje. Imaju prednost od 5 poena i napad. Milovanovi za 3. Ohoho, ide trojka. 16-8 vodi Slam Drank. Ostalo je 2,5 minuta.
Definitivno ne početak kakav su zamišljali igrači RLM koji ulaze u ovaj meč sa jednom ulogom ozbiljnog favorita. Milić iz ćoška probaće i pogodiće. Marko Milić za 3 poena. Šestnaest-11, faul Obradovića. Ući će u igru i Mateo Orlić, izaće Milić koji je malo čas pogodio tu trojku za ekipu Releb. Orlović izblokiran, ali ostale lopte u posjedu Slam Dranka. Orlović sam za 3, mora šut, kakva odbrana Orlića odmah nakon ulaska u igru. Ali i izgubljena na drugoj strani. RLM još pronalazi svoj ritam i jeste retkost da se pojave u ovakvom punom sastavu. Da, utakmicu još to da bude utakmica 16. finala play-offa nije uobičajeno. Momci Slav Dranka čuvaju ovaj sastav tokom cele sezone. Kakva zadnja promjena, nema trojke, ostaje 16-11. Svira napad Stojanović i nošena lopta, nova izgubljena za RLM, ništa ne ide kako je planirano. I dalje 16-11 u korist ekipe. U korist ekipe Slam Dranka, posljednjih 60 sekundi. Nešić će probati, Nešić će pogoditi, 19-11. Velikih plus 8, nije još ni kraj prve deonice. Obradović, odlična promjena, nije pogodio, ispravlja ga ko će drugi nego Mladen Gajić. Devetnaest prema 13. I evo nove izgubljene lopte, Gajić do Orlića, pogađa Orlić, 19-15. Pet sekundi do kraja prve deonice, Nešić nije pogodio, nema ništa od toga. Na kraju prve deonice, poštovani gledalci, rezultat je 19-15 u korist ekipe Slam Dranka. Jedno odlično njihovo izdanje u dosadašnjem toku susreta i sasvim zasluženo imaju prednost od 19-15. I dalje mučimo muku sa promjenom grbova. Dosta sporo to sve radi, nažalost ne može se promeniti i dalje, tako da skor ekipe Šafla je u stvari skor ekipe Slam Dranka, skor ekipe 4. aprila je skor ekipe RLM. Za sada za ekipu Slam Dranka Milovanović i Nešić po 5 poena najistaknutiji, na drugoj strani Mladen Gajić ima 6 postignutih poena, ali imaju deficit od 4 poena. Počinje i druga deonica. Spušta se dole Gajiću, povratan pas Filipović, nije pogodio, nije pogodio ni Gajić, Govedarica hvata. Obradović na ivici koraka, pogađa Obradović, 19-17. Ponovo lopta kod Milovanovića.
Da vidimo, nije pogodio Pilipović, veliki promašaj. Ostaje lopta u posjedu ekipe Slam Dranka. Nastavlja se igra. Prošao je minut druge deonice. Da vidimo Orlović do kraja. Prvi poen za Petra Orlovića. Odmah Obradović na drugoj strani. Izblokiran Obradović. Lopta kod Orlića. Pilipović. Pilipović i dalje. Pilipović u tri igrača. Konačno dobija taj faul. Malo lopta do Uroša Pilipovića. Izgubljena lopta. Loše dodavanje. I ukradena lopta Orlića. 4-2. Govedarica. Pogađa Govedarica, sigurni poeni pod košem, 21-19. Borba za osminu finala druge ASL lige, play-off je zvanično počeo. Do kraja Jovičić, kakva blokada Gajića. Sada Pilipović imali poena na drugoj strani. Ide silni Govedarica do Gajića uz faul, kakva sekvenca ekipe Releb. Nezgodno je doskočio Gajić. Nezgodno je doskočio Gajić. Najbolji pojedinac ove ekipe do sada. Kakva šteta, izaći će van terena Mladen Gajić. Morat će neko drugi uzeti bacanje umjesto povređenog Mladena Gajića. Postigao je 8 poena do sada. Ali izgleda da je povreda zgloba u pitanju. A ko će ga bolje izlečiti nego Realeb. Vidimo prilika, floater ovde, nema poena, prestupio ipak bio Milić. Pa nema poena sa bacanja. Pas do Pilipovića, Milić, Obradović iz ćoška, bez poena Obradović. Hvata skok Miletić, odmah lopta na drugu stranu, Nešić, pogađa, Ognje Nešić, 7. poen za Ognjena Nešića. Da vidimo, faul je u napadu ipak. I treća lična za Govedaricu. Uče Govedaricu umjesto Govedarice, nije pogodio Milovanović, hvata ovo Milenković, prilika za raspoloženog Nešića, nije pogodio, hvata Milić, pas do Pilipovića,
Sam je kao tu Horlić. Ide trojka. Vodi ekipa Relev 24-23. Posled za Slam Drag, kako lako, samo primaju poene, sada Jovičić ide do kraja. Smena vojstva gotovo u svakom napadu, igra se koš za koš. Obradović, snažno do kraja Obradović, evo ponovo, sada vodi ekipa Releb. 26-25. 5 minuta do kraja druge deonice, nema trojke za Slam Dunk. Izlazni pas Milić. Loše dodavanje i nesporazum Orlića i Milića. Vidimo težak šut, ovdje nema faula, Miletić u dva igrača. Pogađa Miletić, vodi ekipa Slam Dunka once again. 27-26. Kakav odmah prvi meč, nema tu stanje na tabeli, ne igra veliku ulogu. Ovdje svaka ekipa daje 100% sebe, Orlić nije pogodio. Odlična situacija što ulazi Gajić ponovo, povreda nije ozbiljnije prirode, tako da će doprineti najbolji pojedinac ekipe Releba, Mladen Gajić, do sada 8 poena, vraća se i jedan jedini Vladimir Stojanović, izaći će Pilipović i Obradović. Da vidimo, nema faula u napadu što je teo da iznudi Milovanović, ali Orlić uz kontakt. Greška u koracima ovdje Milenkovića. Da vidimo, no posjed, pleše Stojanović. 30-27, vodi ekipa RLM, fantastični poeni Vladimira Stojanovića. Da vidimo Milovanovića na drugoj strani. Milovanović, kakav potez, Nešić za tri, nije pogodio. Ata Orlić. Pod košem Stojanović, nema ovdje faula, nema poena i bit će lopta za ekipu Slam Dunka. Evo pozitivnih stvari, konačno je aplikacija dopustila, tako da će biti vrlo brzo zamenjeni grbovi ove dve ekipe. Pas do Orlovića, slabo čuvan. Petar Orlović za 3 poena. 30-30 je rezultat. 2 minuta je ostalo do kraja druge deonice. Apsolutno ujednačen susret ova dva rivala. Prvi put se susreću, igrali su dve različite grupe. Stojanović, nema faula, Gajić pogađa. Odmah pravi razliku Mladen Gajić.
Igra se na drugoj strani. Jovičić protiv Stojanovića. Jovičić, sekund i sve su radili igrači. Releb ipak nedovoljno, 32-32. Poslednjih 60 sekundi prvog poluvremena. Spušta se dole, udvojen Gajić, pomera planine, pogađa Mladen Gajić, 12. njegov poen. 34-32. Nema ovde faula, stao je samo Gajić, ali ide Stojanović i imaće dva bacanja. Vladimir Stojanović. Promašuje prvo. Ne, pogađa ni drugo, Stojanović, hvata Mladen Gajić. Nova prilika, nema ovde poena, priliku imao Ilija Ivanović da se upiše u listu strelaca, ostaje lopta u posjedu ekipe Slam Dranka. Naravno, kombinacija košarke i alkohola posle samog meča. To govori dovoljni grb. Na drugoj strani nema poena, hvata Mladen Gajić, 15 sekundi do kraja prvog poluvremena, Stojanović! Pogađa Vladica Stojanović, faul nad Milovanovićem, imaju još dva mala, odnosno sada još jedan mali faul, igrači ekipe, Releb, rado evo što ćemo sada promeniti grbove. Novi faul, 3 sekunde do kraja prve deonice, 36-32 vodi ekipa Releb. I evo konačno grbovi, Jovičić izblokira, nije pogodio Miletić. Na kraju, poštovani gledaci, evo i mene ime od kolege, no nije ni bitno, na kraju prvog poluvremena 36-32, u pitanju je prvi meč play-offa, igraju ove dve ekipe, nadmeću se Releb i Slam Dunk sa samo 6 igrača pruža izuzetan otpor, manje više igraju nerešeno tokom cele utakmice, tako da i sada je samo 4 poena ili 2 poseda u korist ekipe Releb. Idemo na kratku pauzu. Pogodak odmah na početku za ekipu Slam Dunka. Pogađa Milenković, 36-34. Proći ćemo više kroz sam kostur ove druge lige.
da vidimo ko će se sa kim ukrštati nakon ovog susreta. Hvata Orlović, odličan pas, Nešić nije pogodio, hvata Obradović. Možda je bolje da naprave faul, sada je kasno, ali odlična odbrana nad Stojanovićem. Evo na drugoj strani Jovičić, 36-36, ponovo nerešen rezultat. Pas u ćošak, Stojanović, imaće Vladimir Stojanović ponovo. Dva slobodna bacanja, 36-36 je rezultat što se tiče ove dve ekipe. Na jednoj strani ekipe Releb i Slam Dranka, oni će se ukrstiti protiv pobednike ekipe Tigrova i Inferna koji su od 18.10 na programu na kanalima Sport Indexa. Kolega Radović sa zapisničkog stola će igrati tu utakmicu, sudit će Miloš Prica, prvi kamerman organizacije, sada u svojstvu sudije, ali i kamere, pomera, sve radi kako treba. Posle ćemo objasniti i opciju zoomiranja i odzoomiranja. I objektiv ima ova kamera, dosta opcija. I klozetarka, kako kaže sudija Prica, u stilu Ristane Golubović. 38-36, vodi Real Leb, Vladimir Stojanović, serija njegovih poena, tako da u osmini finala će igrati pobednik ove utakmice s pobednikom utakmice u 18.10, a onda će se u četvrt finalu potencijalno naći sa ili ekipom Sparte koja jeste veliki favorit ili pobednikom između ove dve ekipe Kuriđe i Dorćolskog omladinskog kluba koji igraju također u šestnestini finala. ...40-36... ostaje lopta za ekipu, ostaje lopta za ekipu Slam Dranka. I dalje Jovičić, zastao je s driblingom, fantastičan dribling i o tablu Milenković, 38, Slam Dunk 40, ima ekipa Rele, pogađa Jovan Milenković, 7 minuta je ostalo, loše dodavanje Milića, fauliran Pero Orlović, ući će i Jorlić i Filipović u igru. Izaći će Milić i Stojanović. I dalje Slam Dunk sa 6 igrača. Kakvo dodavanje, kakvi poeni Milenkovića. 40-40. Apsolutno neizvestan rezultat. Raduje i veći broj gledalaca i na YouTube-u i na tribinama. Nema ovde poena. Ostaje 40-40. Do kraja Jovičić. Pa serija 6-0 vodi Slam Dunk. A u nastavku beogradski elektronski ratnici ili BGDL ratnici igraće protiv ekipe Čike Nageca za drugu osminu finala druge ASL lige. Orlić razgrće sve, faul u napadu, bilo je lakta, kaže sudija Prica. Faul u napadu Orlića. Thank you.
Odlična odbrana nad Milovanovićem. Kolega Ilić će u hali Slodes od 18 časova prenositi dve utakmice. Prve, jednu, druge Asolo lige. Pilipović nije pogodio. Orlić na kraju do lopte. Ističe vreme, nije pogodio ni Pilipović. Treća sreća, pogađa Ilija Ivanović. 42-42. Ko nije, može i pogledati emisiju kolega Ilića i Bojčevića. Komentari upravo zbog ovogodišnjeg play-offa ASL lige, igranje NBA-a i razgovor o play-offu. Ne može biti loš klip, tako da je na kanalu Sport Indexa, imate i to. Sada Pilipović, Gajić, neće pogoditi, Gove, Darica hoće. 44-42. Udvojen Milovanović, sada izgubljena lopta Milovanovića. Druga izgubljena Milovanovića. Ali ide Gajić do kraja. Jovičić i Milenković po 10 poena na drugoj strani. Gajić sa 12 i Vladimir Stojanović sa 10 poena. Milovanović neće pogoditi. No good, što kažu Amerikanci. Pas do Gajića. Imaće dva bacanja Mladen Gajić. Pre toga, poštovani gledalci, time out Slam Dranka. Pogađa oba Mladen Gajić, plus 6 ima ekipa Releb. Pušta se dole. Fauliran Miletić. Treći faul u ovoj deonici ekipe Releb. Poslednji faul, predposlednji faul u ovoj deonici. Vidimo faul u napadu Jovičića. Lopta kod Orlića. Pilipović nije pogodio. Nema poena ni Obradovića. Iz obaznog skoka ispunila je bonus ekipa Realeba nakon ovog faula.
Da vidimo ponovo od Orlovića. Nešić mora pripaliti, isteklo je vreme za napad, odlična odbrana, Relem. Vidimo, nije pogodio Rigo Medarić, ali jeste Mladen Gajić. Vidimo Milenković, dobra obrana Pilipovića, snašao se Milenković. Miletić, fauleran, imaće dva bacanja Miletić. Četvrti faul Govedarice. Četvrti faul Nemanje Govedarice, vidjet ćemo da li će ostati u igri nakon ovoga. Poslednji faul pred zvanično isključenje, a ulazi Marko Milić, nije pogodio prvo Miletić. Četrdeset tri pedeset. Povratno dodavanje, nema šuta, Obradović, nije pogodio Obradović. Na drugoj strani pogađa Nešić. I dalje igrači Slam Dranka odolevaju pritisku znatno brojnijih igrača RLM. 50-45. Da vidimo Pilipovića. Pilipović slabo čuva, nije pogodio za 3 poena. Hvata Nešić. Milenković nije pogodio, dobra odbrana Obradovića. Trči Obradović. Pilipović sam, ali neće pogoditi Pilipović. Koliko promašaj obe ekipe za 3 poena, sada ću vam i taj podatak reći. Izblokiran Orlović, ostaje lopta za ekipu. Ostaje lopta za ekipu, Slam Dranka. Milenković nije pogodio, hvata Orlić. Igraće se ceo napad. Slam Dunk 3 od 16 za 3 poena, 19%, RealLab 2 od 13 za 3 poena, 15% je na opšta katastrofa obe ekipe. Za liniji za 3 poena, ali pogledajte Mladena Gajića, RealLab kao i ekipa Slam Dunka preko 60% za 2 poena i RealLab 50% Slam Dunka sa linije bacanja, tako da poštovani gledalci, pred poslednjih 10 minuta plus 7 ima ekipa RealLab, kratki utisci, bolje igra u trećoj donici RealLab, klono što su malo slomili otpor ekipe Slam Dunka, imaju plus 7 i ako ovako nastaje, trebalo bi pobediti, imaju 12 igrača, imaju uigranu ekipu pred play-off, individualni kvalitet, ali naravno pita se i ekipa Slam Dunka koji igra odlično danas, konačno su se probudili iz te serije poraza, igraju dosta bolje, tako da ćemo vidjeti šta ih čeka u nastavku. Što se tiče same RealLab laboratorija koja se bavi ispitivanjem i životnih namirnica i lekova i zaštite životne sredine, biološkog otpada i toga dalje i tome slično, ona je glavni sponsor ekipe RealLab koja je obezbedila, kao što vidite, i ove dresove, tako da eto i od nas
komentatorske sekcije. Im dugujemo zahvalnost i njima i svakoj ekipi koja odluči da sponzoriše amaterski klub, svoje radnike, prijatelje, tako da nastavlja se ovde fauliran Obradović. Išao je na zakucavanje. Učić je Orlović u igru, dva bacanja Obradović. Pogađa prvo. Pogađa i drugo. Odličan pas, pripaliće Nešić, neće pogoditi Vata svoj promašaj. Jovičić sigurno o tablu. 54-47. Pas do Obradovića nije pogodio ovo Obradović. I dalje Jovičić, kakva odbrana Orlića. 5 sekundi do kraja, napada, pada Pilipović. Nešić nije pogodio, ni Miletić. Sada trči Pilipović do Gajića, ispada lopta Mladenu Gajiću. Prilika iz ćoška, neće to pogoditi Nešić. 8 minuta do kraja, ostaje plus 7 u korist ekipe Releb. Probaće Obradović, neće pogoditi. Trči Milovanović, nije pogodio, ali tu je Jovičić na drugoj strani. 54-49. Ovde pas dole, Gajić sa novim poenima, igra se koš za koš, ali ima plus 7. Probaće Milovanović, nije pogodio, hvata Pilipović i smiruje napad. Da vidimo prilika za dva, ne pogađa Obradović u igri, slam dunk. Sledi Čike Nageci, BGDL Ratnici. Da vidimo, odlična odbrana. Nešić ostaje lopta u posjedu ekipe. Releb, ponovo u igri Govedarica, centar ekipe Releb sa 4 faula. A tu je i Vladimir Stojanović. Probaće ekipa Releb da ode na dvocifrenu prednost, da osigura pobedu, ali igrači Slam Dranka izuzetno raspoloženi i u četvrtoj deonici. Stojanović, loše dodavanje Vladimira Stojanovića, nesporazum njega i Orlića.
Nema poena na drugoj strani, brzopleto rešenje. Probaće Govedarica! Poeni pod košem za Govedaricu, plus 9 ima ekipa Real Leb. 5,5 minuta do kraja. Real Leb 17 skokova više ima, ima tu fizičku prednost definitivno nad ekipom Slam Dranka. Loše dodavanje Miletića do Nešića. Prilika da možda i prvi put u utakmici ekipa Real Leb ima dvocifrenu prednost. Prevodi loptu Stojanović. Pas do Milića. Nije pogodio Marko Milić. Gotovo udvojen Jovičić, ali se odlično snašao. Pas do Orlovića, sve je promašio Petar Orlović. Manje od 5 minuta, 9 poena u korist Real Leb. Lopta do Stojanovića. Vladimir pogađa, Vladimir Stojanović ima Real Leb plus 11. Prevodi u novu posed loptu Milovanović. Milovanović nije pogodio. Pas do Milića. Dosta važan, pre svega psihološki napad za Real Leb. Marko Milić nije pogodio. Hvata Milovanović, pak je lopta u autu, tako da će svako biti za ekipu Slam Dranka. Prilika za tri, kakva odbrana Gajića. Lopta ostaje za ekipu Slam Dranka. Gledat će se ipak challenge. Iskoristili su pravo challenge igrači ekipe Real Leb, pa ćemo vidjeti da li su ga pametno iskoristili, čija je lopta. I dalje se čeka, vidjet ćemo, ostalo je 3.37 do kraja meča, plus 11 ima ekipa Real Leb. Ovaj challenge bi dosta doprineo kada je bio njihovu korist, imaju i trenera i drugo osoblje na terenu. Lopta je za ekipu Real Leb, challenge prošao, nije u stilu Duška Ivanovića. Kada je bio u svom mandatu u Zvezdi, ovaj challenge je bio uspešan, tako da lopta će biti za ekipu Real Leb. 3,5 minuta i napad koji dosta rešava. Paul Milovanovića. Drugi faul ekipe Slam Dranka.
Stojanović ne prolazi ovo dodavanje, trči Milovanović, nema poena Nešića. Ovo je možda prelomni moment, Milić, Gajić, plus 13 ima Real, je možda prvi učesnik osmine finala, ali iz ovog eliminacionog dela nekoliko najboljih ekipa se već našlo, poput Tanga Smrti, Nebeske Udice, Sparte u osmini finala. Probat će Milenković i pogoditi, plus 11, ali obasjalo sunce ovde u hali Poštar, prelepo vreme napolju, tako da nadamo se da iz prirode gledate ovaj meč. 2:20 do kraja, mislim da je ovo dosta malo vremena, se stigne prednost od 11 poena. Stojanović, tačka na i, nije pogodio, hvata Orlić. Ponovo Stojanović, hvata Orlić. I slobodno mogu reći, ekipa Releb je prvi učesnik osmine finale. Probaće Stojanović, nije pogodio, Gajić, šlag na tortu, Mladen Gajić. Real Leb čeka susret između Tigrova i Inferna od 18:10 u osmini finala, ali imaju plus 13, minut 50 do kraja, opravdali su tu ulogu favorita u njihovim redovima. 24 poena maestralnog Mladena Gajića, koji je i sada pogodio. Probaće Miletić, peti faul Govedarice, on će napustiti teren. Ući će, da vidimo ko. Ući će i Nemanja Mioković, njegovi prvi minuti. Vladimir Stojanović imao 12 poena. To su dva dvocifrena u redu im ove ekipa, ali Orlić indeks 17. 7 poena, 6 skokova, 3 asistencije, 3 ukradene, nijedna izgubljena, fantastična njegova rola. Na drugoj strani Jovičić 14 poena i Milenković 12. Ekipa Releb ide dalje. Kako kaže Dino Merin, idemo dalje sve do medalje. Ja sam rekao da je ova ekipa koja može dogurati do samog kraja takmičenja. Gajić 26, Mladena Gajića. U nastavku sledi meč Čike Nageca i ekipe BGD El Ratnika. Ostalo je posljednjih 60 sekundi, opraštamo se makar za ovu sezonu od ekipe Slam Dranka. Nije pogodio Miletić, imaće dva bacanja. Ekipa Slam Dranka imala je svoje svetle momente na početku sezone, jedno vreme je bila i druga na tabeli, ali onda neobjašnjiv pad, gde su oni završili na 11. mestu i odmah u 16. finale imali dosta teškog rivala, ekipu Releb. Kao što sam rekao, Laboratorija bave se svim i svačim, Zrenjaninski put 144, tu ih možete naći u Zemunu ili Altini, sve je to Zemun. 52. poen za ekipu Slam Dranka, smiruje ovo Marko Milić. U potencijalnom četvrtfinalu se mogu naći sa ekipom Sparte i to bi bio jedan izuzetno jak duel. Ovo je loše dodavanje, prilika, nema poena za Nešića. Milić, i da vidimo da li su ovo, da li je ovo posljednji napad na meču. Fair play Marka Milića. Poštovani gledalci, gotov je prvi meč osmine, odnosno 16. finala, koje vidite od ogromnog sunca koje vlada u hali Pošta. Real je bi obezbedila sebi osminu finale pobjedom od 14 poena prednosti na krilima apsolutno Mladena Gajića. Došao je do 26 poena, gotovo polovinu poena svoje ekipe postigao Mladen Gajić. Ekipa Releb čeka duel između Tigrova i Inferna. Nas očekuje susret između Čike Nageca i ekipe BGD El Ratnika. Ja vam želim sve najbolje, sportski pozdrav i da ostanete uz kanale Sport Indexa i Amaterske Super Lige.